Nove rakete će omogućiti lovcima pete generacije Su-57 da uništavaju male vazdušne ciljeve napravljene primenom stealth tehnologije, rekao je danas ministar odbrane Ruske federacije general Sergej Šojgu. Prema njegovim rečima, ove godine će biti završena ispitivanja raketa vazduh-vazduh kratkog i srednjeg dometa za Su-57. Upotreba novog naoružanja povećat će borbenu efikasnost aviona nosača u vazdušnom sukobu i povećati domet gađanja vazdušnih ciljeva, uključujući male ciljeve i one napravljene korišćenjem stealth tehnologije, rekao je Šojgu. Rakete srednjeg i kratkog dometa o kojima je govorio Šojgu je razvio konstruktorski biro Wimpel, koji je deo korporacije taktičko raketno oružje. Šojgu je danas govorio i o operaciji u Ukrajini i još jednom je ponovio da regrute niko ne šalje u zonu specijalne operacije. On također tvrdi da su zapadne zemlje do sada isporučile Ukrajini više od 28.000 tona vojne opreme u nadi da će tako produžiti trajanje sukoba u Ukrajini. Zapad je do sada Ukrajini isporučio više od 28.000 tona vojnog tereta, izjavio je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu na savjetovanju u resornom ministarstvu. Deo tog naoružanja koje Zapad isporučuje Ukrajini odlazi na Bliski istok, a delimično dospeva i na crno tržište, upozorio je ruski ministar. On također tvrdi da je u proteklih 10 dana likvidirano 170 stranih plaćenika, a da je 99 njih odbilo da i dalje učestvuje u borbenim dejstvima i napustilo teritoriju Ukrajine. Rusija je 24. februara započela vojnu operaciju u Ukrajini. Predsjednik Vladimir Putin rekao je da je njen cilj zaštita ljudi koji su bili izloženi genocidu od strane režima u Kijevu 8 godina. Kako je saopštilo Ministarstvo odbrane Rusije, 25. marta oružane snage Ruske federacije su izvršile glavne zadatke prve etape. Značajno su smanjile borbeni potencijal Ukrajine. Glavni cilj u ruskom vojnom resoru sada je oslobađanje Donbasa, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Zajedno sa ruskom vojskom u regionu deluju i jedinice Donjecke i Luganske narodne republike.